Dragi kolege i kolegice, poštovani predsjedniče Vlade, ovaj govor ću posvetiti zapravo ovome i nastaviti se na što je već i prethodnik gospodin Milošević govorio, ali pokušat ću biti malo konkretnije oko toga što zapravo Hrvatska dobiva kao priliku kroz mehanizam za oporavak i otpornost i šta je to što bi taj mehanizam, odnosno što bi naš plan oporavka i otpornosti trebao sadržavati. Ja ću, za razliku od prethodnika koji je klimatskim promjenama dao 30 sekundi svog govora, ja ću im dati veliku većinu jer smatramo da je suočavanje s klimatskim promjenama i zelena tranzicija apsolutni prioritet ne samo Hrvatske nego svih zemalja članica EU pa i globalno, ali isto tako iz razloga što u tome vidimo i veliku priliku za transformaciju gospodarstva Hrvatske, ali i ukupnog našeg društva. Isto tako ću reći da ono što je gospodin Milošević, čime je on završio, a to je da trebamo ažurirati energetske politike i politike oko obnovljivih izvora da bi dostigli klimatsku neutralnost za 2050. Odgovor je zapravo puno jednostavniji. Trebamo prestati financirati eksploataciju fosilnih goriva i korištenje fosilnih goriva. I to je ono što mi želimo da se vidi u planu oporavka i otpornosti. Koje su to alternative koje počinjemo razvijati danas da bi a) bili energetski neovisni i b) da bi zaista počeli od 2030. u 2030. biti zapravo niskougljična ekonomija, a do 2050. postugljična ekonomija. Naša radna grupa unutar platforme Možemo već neka dva mjeseca radi aktivno na izradi prijedloga mjera za plan oporavka. Zašto? Zato što smo očekivali da ćemo ga imati do sredine 10. mjeseca. To se nažalost nije dogodilo, ja se nadam da će se ubrzati rad na samom planu, a veseli nas i drago nam je što je danas premijer ovdje obećao da će se o planu raspravljati u Saboru, jer smatramo da je sam taj plan jedan od ključnih instrumenata razvoja za naredni dugi period, mada je samo do kraja 24. ugovaranje, moramo to gledati kao dio čitavog paketa za narednih 10 godina. Dakle, prva stvar koju bismo željeli je da kad se planiraju mjere i projekti unutar ovog plana, da se zapravo gledamo to kao instrument za realizaciju našeg zelenog plana u prvoj fazi i onda kroz ESI fondove, kroz Europske strukturne investicijske u drugoj fazi. Šta to konkretno isto za nas znači? To znači da u prvoj fazi trebamo financirati što više one gospodarske grane koje nam mogu dati outpute, bilo proizvode, bilo usluge, koje ćemo trebati koristiti čitavih 10 godina za prelazak na postugljičnu, odnosno nisko ugljičnu ekonomiju. To konkretno znači da tražimo da se sada počne kroz plan oporavka financirati značajnija ulaganja u tehnologiju, primjerice za solarizaciju Hrvatske, tehnologiju za povećanje energetske učinkovitosti, i daću neke konkretne primjere kako mi mislimo da bi to trebalo izgledati. Želimo naglasiti da za one koji nisu upoznati da je mehanizam Fonda za oporavak kratkoročan i da je on jednokratan. Dakle, to nije sastavni dio redovne financijske perspektive koju imamo. On je izvanredan na neki način. Važna stvar je da ćemo mi morati do kraja 2022. godine zapravo najveći dio projekata već do tada ugovoriti. To je izuzetno veliki izazov i svi oni koji su radili na EU fondovima trebali bi znati da zapravo bi već sada trebali imati u pripremi strateške projekte da bi zaista dokumentacija do tada bila gotova. Nadalje, ono što također tražimo je da ako želimo stvarni zaokret ka zelenom otpornom gospodarstvu, otpornom društvu, dostojanstvenim uvjetima rada i smanjenju nejednakosti i siromaštva, ne možemo, mada formalno moramo, ne možemo se samo vezati uz jednogodišnji ciklus europskog semestra, već to moramo promatrati i u sklopu naše 10-godišnje strategije razvoja, dakle razvoja do 2030. godine. E sad, ono što mi smatramo da svi projekti koji će se financirati iz ovog programa oporavka je da se kao kriterij mora staviti da svaki od njih mora doprinositi minimalno 2 od 3 cilja. Prvi je zelena transformacija ili prelazak na postkarbonsku ekonomiju koja odgovara europskom cilju klimatske neutralnosti. Drugi je poboljšanje uvjeta rada
i radnika koji opet odgovara cilju pravedne tranzicije koja je također apostrofirana u Europskom zelenom planu. I treće, unapređenje tehnologije i digitalizacije koje odgovara na cilj digitalizacije. Dakle, mi kao zeleno-lijeva opcija tražimo da minimalno 50% projekata i programa mora izravno doprinositi cilju klimatske neutralnosti, odnosno smanjenju stakleničkih emisija i dodatnih 10% projekata programu očuvanja bioraznolikosti. Mjere koje mi predlažemo podijelili smo na nekakva tri dijela. Prvi su te zelenog plana, odnosno zelene transformacije, drugi se tiču digitalizacije i treći se tiču socijalno pravedne tranzicije. Jedna od ključnih mjera koju tražimo da uđe u plan oporavka i otpornosti je solarizacija Hrvatske. Dakle, tražimo da u ovoj fazi financiramo distribuiranu proizvodnju električne energije, uspostavu energetskih zadruga i da konkretno sada odmah počnemo stvarati tehnologiju za solarizaciju Hrvatske. To konkretno znači, već je danas premijer naime spomenuo je gospodina Rimca. To znači da bi mi sada trebali imati ne natječaj za dodjelu bespovratnih sredstava po principu najbrži prst, nego strateški projekt u koji ćemo uključiti FER, FESB, Ruđer Bošković i tehnološke kompanije poput Rimca za razvoj i unapređenje baterijskih sustava koji su ključna komponenta u razvoju održivih obnovljivih izvora energije. Dakle, ciljane projekte koje sada planiramo, a ne ponovno natječaj na principu najbrži prst. Treća stvar, osim istraživanja i razvoja, tražimo da se izravno investira u one kompanije koje imaju potencijala proizvoditi komponente za obnovljive izvore energije i tu smatramo da neke od naših kompanija koje jesu ili pred propašću ili zapravo treba spašavati ili dati im određeni poticaj, a imaju znanja i sposobnosti, da njih upravo treba uključiti i transformirati da počnu proizvoditi ono što će se zapravo u narednih 10 do 20 godina tražiti. Ista je stvar sa primjerice povećanjem energetske učinkovitosti. Dakle, ako tražimo masovnu energetsku obnovu fasada i toplinsku izolaciju cijelog postojećeg stambenog fonda, onda trebamo sad kroz ovaj program oporavka financirati naš građevinski sektor, ali isto tako i komponentu istraživanja i razvoja u razvoju novih materijala i onda proizvodnje tih materijala, da bi onda kroz europske strukturne investicijske fondove kupovali ponovno svoje proizvode za energetsku obnovu i toplinsku izolaciju. Dakle, povezivati ciklus na razini u prvoj fazi istraživanje i razvoj i poticanje onih gospodarskih subjekata koji mogu proizvoditi komponente koje su nam bitne za zelenu tranziciju. U drugoj fazi, kad dobijemo novu omotnicu redovnu, financiramo dakle kupnju vlastitih proizvoda i usluga. I zaista mislimo da na taj način ćemo dobiti maksimalni efekt i ovo o čemu je pričao prije mene moj prethodnik, dakle da tih 22 milijarde nisu 22 milijarde, tada bi one zaista mogle imati veliki multiplikacijski faktor. Jedna od ključnih stvari koju ne smijemo zaboraviti u planu oporavka i otpornosti je jačanje društvene otpornosti. Mi sada u ovoj COVID krizi vidimo koliko je COVID kriza, ali i potres doslovno razgolitio i porušio fasade našeg sustava. Vidimo koliko je teško održavati zdravstveni sustav unutar ove pandemije i koliko zapravo smo neotporni kao gospodarstvo, jer doslovno ne proizvodimo gotovo ništa za ono što jesu društvene potrebe i što jesu potrebe primjerice zdravstvenog sektora. Dakle, kod jačanja društvenih otpornosti u prvom redu trebamo sada interventne mjere socijalne pomoći najugroženijim skupinama. Potrebna su nam isto tako ulaganje u modernizaciju i jačanje javnog zdravstva, sustava socijalne zaštite, obrazovanja, javne uprave i isto tako lokalnih zajednica. Dakle, kada govorimo o tome, potreba nam je dugoročni program, ponovno na 10 godina, gdje gledamo što financiramo sada u prvoj fazi, gdje mitigiramo zapravo
utjecaj covid krize, a u drugoj fazi onda financiramo skok prema nekakvoj razvojnoj komponenti, jer moramo biti svjesni da prvih sada 4 godine ćemo zapravo mitigirati ovo što nam je naneseno kao šteta zbog covida, a u Zagrebu i zbog potresa. Mi bi jako rado dakle da isto tako predali ove mjere i prijedloge koje imamo Vladi, nadajući se da će ih usvojiti. Isto tako se nadamo da ćemo vrlo skoro ovdje imati na klupi plan oporavka i otpornosti. Ja vam se zahvaljujem.